Hiljadama potrošača električne energije u Republici Srpskoj ostaje novac na računima nekadašnjih distributivnih preduzeća jer su bili u preplati. Udruženja potrošača ogorčena na nove procedure oko povrata novca. Novi računi za struju donijeli su nova pravila i brojne nejasnoće. Hiljadama potrošača električne energije u Republici Srpskoj koji su imali preplatu, višak uplaćenog novca nije automatski prebačen na nove račune, niti im je vraćen na račun u banci sa kojeg su uplaćivali. U takvoj situaciji se našao Milan Gvozdinović. Imao je preplate preko 200 maraka. Međutim, na novom računu o tome ni slova. Zašto? Odgovor je potražio na šalteru uslužnog centra Elektrokrajine. To je jedna konfuzija takva da jedni drugi optužuju šalterski radnici, da vi ništa živo ne možete dobiti, nikakvu informaciju, nikakav papir, donesite ovo, ne donesite ovo, neki telefon, info koji nikad ne možete dobiti. Ja se samo mogu nadati da ne bude neki račun iznenada, neki ogromni račun. Ogroman račun neće biti ni Milanu ni drugim građanima koji su u sličnoj ili istoj situaciji. Postoji rješenje, kažu za BN u Elektrokrajini. Preko 2 miliona maraka iznos je preplate koji mora da se vrati građanima i pravnim licima. Građani koji imaju preplatu, njih ima ukupno ne samo građana. Građana ima 93.113, a pravnih lica, odnosno kupaca, institucija, preduzeća i tako dalje, kafana, dakle objekata, a ne fizičkih lica, ima 3.170. Ukupno mi imamo obavezu da izmirimo pretplatu prema jednim i drugim, a njih zbirno ima 96.283 u iznosu od 2.595.974 konvertibilne marke. Oni koji imaju preplatu na svom poslednjem računu treba da se javi na šalter Elektrokrajine u mjestu gdje žive. Uz popunjen formular građani će imati mogućnost da biraju između dvije opcije. Jedna mogućnost je da cijeli svoj iznos pretplate zadrži na računu kod javnog snabdjevača, dakle Direkcije za javno snabdjevanje, i to ćemo se računati kao avans. Znači, kvitaćemo se struja iz toga koju potroši, umanjit ćemo se račun za redovnu potrošnju, počev sve od marta nadalje. I druga mogućnost je da mu izvršimo uplatu na tekući račun kompletnog iznosa duga koga ima Elektrokrajina prema njemu. Dakle, da mu vratimo njegovu pretplatu. Ni građanima Bijeljine koji su imali preplatu. Višak uplaćenog novca nije automatski prebačen na nove račune. Ispred uslužnog centra Elektrobijeljina, danas gužve. Svi su došli sa istim pitanjem. Šta će biti sa viškom uplaćenog novca za električnu energiju? Sad sam dolazio za to. Kaže, čekaj, nisam, kad ima 7.000 preplaćeni. Ja sam imao malo nešto preplate, ne znam da li su vratili, nešto sam potpisao, ali ovo je stvarno gužva. A što mislite, šta će biti sa tim? Hoće li to biti vraćeno? Pa ne znam, eto, oni kažu da će prebaciti na Trebinje, pa da li će prebaciti, ne znam. Imam preplate 200 maraka. Šta mislite, šta će biti sa tim? Pa prebaciju se na novo konto, prebaciju se. Ništa bolja situacija nije ni u Prijedoru. U udruženju potrošača Don kažu da su uslovi za povrat novca komplikovani, posebno za ljude koji žive u dijaspori. Samo evo, ako uzmemo primjer Prijedora, da je preko 20.000 naših sugrađana u dijaspori koji itekako redovno plaćaju, koji itekako unaprijed uplaćuju određena sredstva da ne bi kada dođu ovdje morali tek tada da se priključuju na električnu energiju, a evo ostalo su im sredstva zarobljena. Sada je zadatak da svako od njih kada dođe u Prijedor ili Banja Luka ili bilo koji grad u Republici Srpskoj da dođu u matično preduzeće, da podnesu zahtjev i da taj novac zahtjevi da se vrati na njihov račun koji će ostaviti prilikom ili da ide na njihov, putem njihovog ID broja prema novom distributeru električne energije. Malo je proces zakomplikovan, ovo je se moglo određeno e-mailovima da ide, ne samo da se mora fizički dolaziti. Od 1. aprila u Republici Srpskoj poslove snabdjevanja i naplate je preuzela Direkcija za javno snabdjevanje. Iz preduzeća Elektrodoboj i Elektrobijeljina nisu odgovorili na naše pitanja koliki je ukupni iznos preplate i potrošača kod njih. A Elektroprivreda Republike Srpske još nije dobila konačne spiskove od nekadašnjih distributivnih preduzeća.